Hajde laj, Blade. Hajde laj. Hajde laj. Laj. Mir, hajde laj. Mir. Hajde Blade, daj mi jabuku, boks. Daj jabuku. Daj jabuku, dođi. Daje. Bravo, daj Blade jabukicu, baci. Dođi Blade, mir. Nosi u boks jabuku, brzo. Dođi Blade. Dođi mačka. Mjesto. Blade. Mir. Lezi dole. Hajmo lezi, bravo mačka. Mjesto. Lezi dole. Mir. Bravo. Ajmo boks. Brzo. Bravo, Blade. Blade. Boks. Brzo. Boks. Ajmo dži maca. Daj macu. Dođi. Mjesto. Blade. Lezi dole. Bravo, mačko. Ajmo boks. Brzo. Bravo, bejdik.